Viši sud u Novom Pazaru osudio je danas NG 59 godina iz ovog grada na 9 godina zatvora zbog toga što je više puta obljubio 12-godišnjeg dječaka. On je proglašen krivim za izvršenje krivičnog dijela obljuba sa detetom, za šta je propisna kazna od 5 do 12 godina zatvora, kako se radi o prvostepenoj presudi Više tužilaštvo u Novom Pazaru, koje je u ovom predmetu zastupao Adnan Baćićanin i pravni tim osuđenog na čelu sa poznatim beogradskim advokatom Borivojem Borovićem. Imaju pravo žalbe apelacionom sudu u Kragujevcu. Osuđeni NG, čuveni buregdžija i pekar iz Novog Pazara, uhapšen je u septembru prošle godine, zbog sumnje da je tokom avgusta i tog mjeseca u nekoliko navrata obljubio maloljetnog dječaka. Prema nezvaničnim informacijama, on je dječaka, koristeći njegovu nezrelost i naivnost, kolima je odvodio do periferije grada i popularnih izletišta, gdje ga je prisiljavao da ga oralno zadovolji, za šta je kasnije nagrađivao njega novcem. Nakon nekoliko nedelja torture, dečak je sve ispričao roditeljima koji su obavestili policiju.